Film Sveti Jakov Tumanski premijerno će biti prikazan u sredu 5. aprila u 20 časova u Domu omladine u Beogradu. Publika će moći da pogleda film i dan ranije 4. aprila na predpremijeri koja ima humanitarni karakter. Karte po ceni od 350 dinara mogu se kupiti na adresi koju vidite na ekranu. Sav prihod od prodaje karata otići će u humanitarne svrhe za versko dobrotvorno starateljstvo Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, koje svakog dana obezbeđuje 2000 obroka za socijalno ugroženo stanovništvo.